Kako se sumnja, 22-godišnji N.J. prišao je bicikliskinji koja se kretala, istrgao joj novčanik, nakon čega je i pobegao. Međutim, ubrzo je pronađen. Staropazovčani osuđuju ovaj čin, kako kažu, pored novčanika, neretki su slučajevi da nestane i sam bicikl. Kako da nije strašno, na primjer, nam bude starica, bude sad ova kriza, još joj oteti mladić koji možda radi, a ona starica ne može da zaradi sebi za hleb. Osuđujem, nije primjereno. Nije. Prema starije osobi ni prema mlađe isto. Nadležni poručuju da je u odnosu na prethodnu godinu rasvetljavanje krivičnih dela povećano, ali i da je procenat krađa smanjen. U ovom izveštajnom periodu za prvih 5 meseci nije bilo težih izvršenih krivičnih dela. Smanjen je broj krađa za 43%. U prvih 5 meseci ove godine registrovano je 31 krivično delo krađe, dok je u istom periodu prošle godine registrovano 55 krivičnih dela. Po nalogu nadležnog tužioca sumnjičenom N.J. određeno je zadržavanje do 48 časova, nakon čega je uz krivičnu prijavu sproveden tužilaštvu. Nakon saslušanja u nadležnom tužilaštvu njemu je sudskim rešenjem određen pritvor do 30 dana.